okviru projekta realizovani su promjena podstanice za grijanje, promijenjena je stolarija na vrtiću i rađeno je utopljavanje vrtića. Velike su uštede napravljene, što nam je stvarno veliko zadovoljstvo, i na kraju to su sredstva koje usmjeravamo u naše druge vrtiće. Govorim to sve da su djeca danas daleko daleko zdravija, manje je prehlada tokom zime, manje izostanaka, ne moramo da ih oblačimo kao da kreću na sjeverni pol, odnosno imamo izuzetno dobre uslove rada. Ja mogu da vam kažem da smo mi već sada kao financijer javne ustanove u opštinskom budžetu godišnje štedimo pa oko 15.000 maraka na godišnji nivou.